Severnoamerička komanda vazdušno-kosmičke odbrane saopštila je da su njene snage 11. maja otkrile, pratile, pozitivno identifikovale i presrele 6 ruskih aviona koji su delovali unutar u blizini i blizu zone vazdušne identifikacije. Severnoamerička komanda je istakla da su ruski avioni ostali u međunarodnom vazdušnom prostoru i da nisu ušli u američki ili kanadski suvereni vazdušni prostor. Sve se to dogodilo u vreme kada se na Aljasci odvija nekoliko velikih vojnih vežbi američke vojske. Rusi su leteli bombarderima Tu-95, transportnim avionima Il-78 i borbenim avionima Su-35, lovci F-16 i F-22, teretni avion Boeing KC-135 i špijunski avion E-3 učestvovali su u misiji nakon što su ruski avioni primećeni. Ova ruska aktivnost u severnoameričkoj zoni vazdušne identifikacije dešava se redovno i ne smatra se pretnjom ili provokacijom. Severnoamerička komanda vazdušno-kosmičke odbrane ističe da prati i identifikuje sve vojne letelice koje ulaze u zonu vazdušne identifikacije. Severnoamerička komanda rutinski posmatra kretanje aviona i po potrebi ih prati iz te zone, prenose mediji.